zovemo Ina Pepić, živim u Vasenici, došla sam ovdje u pozornicu da se družim sa svojim drugarima, da gledam gusarsku pres. Jel voliš ti da ideš u pozorište? Da. Da li postoji neka predstava koja ti je baš onako omiljena? Da. A kako se zove ta predstava? Santiago, kad si to gledala? Gledala sam sa mojim drugarima iz razreda, bili smo u prvi razred. Uh-huh. Ja volim drugare da dođu u pozorište. Da. A ovo danas ste svi došli, čitav razred? Da. I svi ćete da pogledate i kad završite ćete da pričate malo o predstavi. Da. Aha, a šta ćemo da poručimo ostalim drugarima, možda malo starijima, mlađima, da dođu da gledaju predstave? Da uvijek dolazu u Dom kulture u našu Vasenicu. Evo danas smo sa svojim učenicima, svi učenici od 1. do 4. razreda naše osnovne škole, došli su da gledaju besplatno, znači ovdje pozorišnu predstavu Kapetan John Pippo Fox. Posebna zahvalnost tom što nam je obezbijedila da besplatno mogu učenici da vide, zato što je rijetkost da u našem gradu baš dolazi tako dječje predstave. I svakako učenici vole da gledaju dječje predstave, raduju se o tome. Mi smo već u učionici razgovarali o tome, o ponašanju prilikom gledanja pozorišnih predstava, da se ne trebaju jesti grickalice, šuštati, da se ne ometaju naši dobri glumci koji su dugo i uporno vježbali i pripremali ovu predstavu za nas. Zatim, kasnije po povratku u naše školske klupe, mi ćemo da razgovaramo o toj predstavi i da učenici ilustruju određene likove, osobine likova, pouku, šta su oni tu naučili za ove pozorišne predstave. Što oni očekuju od predstava, kako njihova mašta radi, koliko to ide da im je to užitak, da zamisli da su stvarno u toj predstavi. E, da. Maštu imaju veoma razvijenu. Oni su čak i prije polaska ovdje rekli da bi voljeli da više ima interakcije sa njima. Znači da su i oni uključeni u to, da na primjer neki glumci njih pozovu na binu ili da i njima daju neki zadatak. Znači oni se tako učestvuju, oni se osjećaju kao da i oni učestvuju u toj predstavi i to je za njih velika stvar, za njihov uzrast. Vama je jako drago što kod njih razvijate tu ljubav prema pozorištu, prema bioskopu i to nam je jako značajno da se i u buduće gledaju predstave i da djeca samo inicijativno dolaze. Tako je. Znači treba raditi na tome da se razvije ljubav prema pozorištu i prema gledanju predstava uživo. Da to ne može zamijeniti gledanje na kompjuteru što oni inače sada rade, svi su u tim igricama, YouTube i ostalo. Da to ne može zamijeniti živu riječ i tu direktnu emociju koju se samo u pozorištu može doživjeti. Stefan Simović i 4. razred. Da li si prvi put u pozorištu danas? Nisam. Da li voliš pozorište? Da. I šta očekuješ danas od ove predstave? Pa da će da bude zanimljivo. A o čemu se radi u ovoj predstavi? Pa trenutno ne znam. Ne znaš? A da li bi volio da budeš i ti jednog dana možda glumac? Da. Da li bi volio da i tvoji drugari isto tako razmišljaju pa da zajedno idete u pozorište? Mnogo bi. Hvala ti puno. Nikolina, a ti voliš pozorište? A danas si došla da gledaš predstavu i šta će tu da bude? Hoće biti neke čike koje igraju i plešu? Da. Ti ovo prvi put u pozorištu ili nije? Nije prvi put. Šta si do sad gledala, a šta očekuješ danas? Gledala sam filmove i crtaće, danas očekujem da bude nešto lijepo. Aha, da li tebi interesuje gluma? Da li znaš šta se dešava na sceni? Pa ne znam, zato me baš i zanima šta će biti. Aha. A šta se, kad ste pričali sa drugarima, šta očekujete danas? Da će biti pjesme, igre? Da će biti pjesme, igre, glume, da će biti zabava. Aha. A ti kako se zoveš? Sajra. Koji si ti razred i šta ti očekuješ od predstave? Pa ja sam 4. razred i očekujem da mi bude zabavno. Aha, jesi ti razgovarala sa drugaricom kako će to otprilike da izgleda sad kad izađu glumci na scenu? Da. I šta očekuješ? Pa očekujem da se lijepo provedemo i da bude nam baš dobro.
Ja vam želim prijatan i ugodan boravak u našoj sali i da u buduće dolazite na pozorišne predstave. Hvala.